Nakon oktobarske sjednice šefova država i vlada zemalja članica Evropske unije, na kojoj je i pored preporuke Evropske komisije izostala odluka o početku pregovora sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom, postavlja se pitanje gdje je BiH na evropskom putu. Jasno je da zaostajemo, da već jesmo na začelju ovog procesa među državama koje su uključene u proces stabilizacije i pridruživanja i da ispunjavanje uslova nakon objave mišljenja Evropske komisije ne ide zadovoljavajućom dinamikom. Točagić smatra da BiH mora što prije usvojiti akcioni plan za ispunjavanje preporuka Evropske unije, ali i Evropska unija mora promijeniti odnos prema zemljama kandidatima za članstvo. Da napomenem da je proces stabilizacije i pridruživanja lansiran prije 20 godina i da je do sada samo jedna država uključena u tu politiku Evropske unije uspjela da uđe u članstvo, dakle da se pridruži, a koliko smo se stabilizovali znamo i sami, i iznutra i u našim međusobnim odnosima. Topčagić predlaže da Evropska unija promijeni proces pregovaranja na način da on postane efikasniji i primamljiviji zemljama kandidatima, jer je, kako kaže, to način da i Evropska unija ima koristi od proširenja. Želim naglasiti da je potrebno razmotriti i davanje dodatnih sredstava državama uključenim u proces stabilizacije i pridruživanja. Jer mi vidimo da države koje su ušle u članstvo Evropske unije imaju pristup takozvanim strukturnim fondovima. Bugarska, na primjer, za 7 godina, koja je članica Evropske unije, dobiva nekih 11,5 milijardi eura. Da Srbija, koja je slične veličine po broju stanovnika i u nekim drugim parametrima, kroz IPA sredstva dobiva 1,5 milijardu. Time se razlika u razvijenosti koja već postoji samo povećava. I bojim se da je to onda osnova za dalju destabilizaciju naših odnosa po raznim osnovama. Ako hoćete i migracije iz ovih država prema državama koje su već članovi Evropske unije. Evropska unija, dodaje Topčagić, treba poslati jasnu poruku da proces proširenja nije zaustavljen. Sa druge strane, zemlje kandidati moraju ubrzati proces reformi, ali ne samo u teoriji, već i u praksi.